Evo, završavamo treću fazu radova na objektu ženski štrand. Ono što je važno jeste da će svi građevinski radovi biti završeni do 4. novembra. Nakon toga nam sledi na proleću zanatski radovi na unutrašnjosti objekta da bi mogli za 1. april da zvanično otvorimo ovaj objekat i da ugostitelj opet uđe na ženski štrand. Pored toga, radovi se nastavljaju i na velikoj terasi. Upravo smo u toku opremanja velike sale kongresnog centra. Ove godine takođe treba da se završi izgradnja, odnosno završetak grejanja na velikoj terasi i samim tim će objekat velika terasa moći početi funkcionisati sa radom. Mi očekujemo od 1.1.2013. da se otvori kongresni centar. U sklopu velike terase će funkcionisati mali turistički informativni centar, kancelarija Filmske asocijacije Srbije, odnosno podrška toj kancelariji i mala suvenirnica. Ono što je važno jeste da će se i ostali infrastrukturni radovi nastaviti, radovi na izradi planova detaljne regulacije koji su neophodni da bi se doveli investitori i na neke druge delove Palića. Nastavit ćemo radove na preparcelaciji, na pripremanju parcela za investitore sa kojima intenzivno vršimo pregovore. Ono što je bitno jeste svakako da smo u vikend naselju po završetku plana detaljne regulacije sada počeli sa preparcelacijom i dali smo mogućnost svima onima koji imaju vikendicu i legalizovali su tu vikendicu da sada i otkupe deo svog dvorišta, odnosno bašte. Na taj način smo otvorili mogućnost za pravljenje trasa za infrastrukturu, odnosno za kanalizaciju i za puteve, tako da će i vikend naselje na Paliću biti apsolutno u narednih nekoliko godina sređeno i što se tiče urbanistički, a naravno i daćemo mogućnost svim onima koji žive tamo da mogu da ostvare sva svoje prava.